Blagoslovna knjiga Isusa Hrista sina, Davidovog sina, Avrahamovog. Avraham je imao sina Isaka, Isak Jakova. Jakov je imao Judu i njegovu braću, Juda je sa Tamarom imao Faresa i Zaru. Fares je imao Esrona, Esrona Rama, Arama Aminadava, Aminadav Nasona, Nason Salmona. Salmon je sa Rahavom imao Boza, Boz sa Rutom Ovida, Ovid je imao Jeseja. Jesej je bio otac cara Davida. David je sa Urinom ženom dobio Solomona. Solomon je imao Roboama, Roboam Aviju, Avija Asafa, Asaf Josafata, Josafat Jorama, Joram Oziju, Ozija Jotama, Jotam Ahaza, Ahaz Jezekiju, Jezekija Manasiju, Manasija Amosa, Amos Josiju. Josiji su se rodili Jehonija i njegova braća za vreme vavilonskog izgnanstva. Jehonija je posle vavilonskog izgnanstva imao Salatila. Salatilo Zorovavelja, Zorovavelja Avijuda, Avijud Elijakima, Elijakim Azora, Azor Sadoka, Sadok Ahima, Ahim Elijuda, Elijud Eleazara, Eleazar Matana, Matan Jakova, Jakov Josifa, koji je bio muž Marije, koja je rodila Isusa zvanog Hristos. Dakle, od Avrahama do Davida bilo je 14 kolena, od Davida do vavilonskog izgnanstva 14 kolena, i od vavilonskog izgnanstva do Hrista takođe 14 kolena.